Ukupno 13 ugovora o ekonomskim grantovima u vidu donacije opreme uručeno je danas korisnicima u svečanoj sali grada Leskovca. Ovo je deo projekta Stabilizacija i prevencija sukoba kroz promociju zapošljavanja i bolje socijalne usluge za ugrožene grupe na Zapadnom Balkanu. Tehnološki fakultet u Leskovcu obeležio 44 godine rada i postojanja nacionalnim simpozijumom koji je okupio eminentne stručnjake iz svih oblasti tehnologije i razvoja. Prigodnom svečanošću i Leskovačka osnovna škola Kosta Stamenković proslavila svoj dan. Poštovani gledaoci, dobroveče. Ovo je Panorama televizije Leskovac. Moje ime je Sanja Stevanović. Ukupno 13 ugovora o ekonomskim grantovima u vidu donacije opreme uručeno je danas korisnicima u svečanoj sali grada Leskovca. Ovo je deo projekta Stabilizacija i prevencija sukoba kroz promociju zapošljavanja i bolje socijalne usluge za ugrožene grupe na Zapadnom Balkanu, koji, pored lokalne samouprave grada Leskovca, finansira i Nemačko ministarstvo spoljnih poslova posredstvom organizacije ASB. Ovim projektom predviđena je bespovratna jednokratna pomoć u vidu ekonomskih grantova o donaciji opreme, kao što su plastenici, oprema za pčelarstvo ili motokultivator sa frezom. Među korisnicima kojima su danas uručeni ugovori bila je i Marina Mišić iz Donje Lokošnice. Mi imamo plastenike u koje sadimo krastavac, papriku, a isključivo se bavimo paprikom ovu za sušenje, za one vezice i ovu začinsku papriku. Sad smo dobili poljoprivredne priključne mašine, rotofrez i setvo spremač. Koliko će vam to pomoći za unapređenje, da kažem baš? Mnogo, mnogo će nam pomoći zato što brže i efikasnije, mislim, se radi, mnogo štedimo na vremenu, mislim, za obrađivanje. Zahvaljujući dobijenom grantu i porodice Ivane Stojanović, unaprijedit će svoju poljoprivrednu proizvodnju. Moj suprug i ja smo dobili plastenik koji će mnogo da znači našoj porodici u daljoj proizvodnji. Zahvalni smo ASB-u i gradu Leskovcu. Ukupna vrednost projektom predviđene finansijske podrške iznosi 32.500 evra, s tim što grad Leskovac učestvuje sa 6.500 evra, dok je ostatak sredstava obezbedilo Nemačko ministarstvo spoljnih poslova posredstvom organizacije ASB. Svakako da ovakva pomoć i podrška je od nesumnjivog značaja za poboljšanje ekonomskog statusa naših sugrađana, tako da bih se zahvalila organizaciji, odnosno predstavnicima organizacije ASB-a, sa željom i nadom da će i dalje izabrati grad Leskovac kao grad u kome će i dalje i u buduće realizovati ovakve značajne projekte. Decenijama već smo bili prisutni u Leskovcu i nekim drugim projektima i moram da kažem da je ovo sada jedan kompletno drugačiji grad, tako da se nadam da će programi sve više ići u pravcu kako unaprediti već postojeće, a ne samo zbrinjavati najosnovnije ekonomske potrebe i najugroženijih. Mislim da smo na dobrom putu u tom pravcu. Saradnja između grada Leskovca i organizacije ASB realizuje se pune 3 godine od 2021. U tom periodu donirana je oprema u vrednosti od 90.600 evra, a učešće lokalne samouprave iznosilo je 17.000 evra. Petnaesti nacionalni simpozijum koji organizuje Tehnološki fakultet održan je danas u Leskovcu. Ova visokoškolska ustanova time je obeležila i svoj dan, 44 godine rada i postojanja. Događaj je okupio eminentne stručnjake iz svih oblasti tehnologije i razvoja iz zemlje i inostranstva, pri čemu je izloženo 111 radova iz 7 zemalja. Kako je istaknuto ovom prilikom, saradnja sa privrednim sektorom za Tehnološki fakultet od posebnog je značaja, kako zbog sticanja praktičnih znanja studenata, tako i zbog zajedničkog učešća na različitim projektima. Još jedna generacija upisanih studenata započela je svoj akademski život. Na ovoj visokoškolskoj ustanovi očekuju da pronađu put za ostvarivanje svojih profesionalnih ambicija i snova o budućnosti koju zamišljaju kao izvesnost i mogućnost dostojanstvenog života ostvarenog intelektualca. Ovaj fakultet je naučno-istraživačka logistika,
privredi ovog regiona i šansa mladim ljudima da steknu visoko obrazovanje, ostavši kod svoje kuće i svojim znanjem doprinesu razvoju Leskovca i njegove okoline. U ime domaćina obratio se Dragiša Savić, dekan Tehnološkog fakulteta u Leskovcu, koji je, pored ostalog, ukazao na važnost održavanja ovog simpozijuma. Obeležavanje godišnjice je naravno uvek prilika da ukratko sumiramo rezultate, ako ne mnogo daleko u prošlost, bar u posljednjoj godini rada. Fakultet je u okviru svoje osnovne delatnosti, pored nastavne, naravno i nauko, u ovoj godini je kreditovan kao naučno-istraživačka organizacija, ponovo. Studenti su učestvovali u mnogim akcijama, u organizovanju akcija, ali su učestvovali na takmičenjima, dakle su donosili nagrade. Na skupu je govorio i prvi dekan Tehnološkog fakulteta, profesor dr. Živan Stojković. Imali smo velike napore da otvorimo fakultet, imali smo otpore. Teško je to bilo probiti se i imao sam tu čast da ja to rukovodim timom koji je uspeo da otvori Tehnološki fakultet u Leskovcu. U ime lokalne samouprave obratila se Lidija Dimitrijević, zamenica gradonačelnika Leskovca. Tehnološki fakultet kao najstarija visokoškolska ustanova u Leskovcu ima nemerljiv značaj za naš grad. Primamljivi obrazovni profili koji kasnije pružaju brojne mogućnosti za zaposlenje, odlični uslovi za sprovođenje nastavničkog, istraživačkog procesa, naučnog, povod su zbog kojih su mladi opredeljuju upravo za ovaj fakultet. Inače, na kraju simpozijuma kratkim monologom predstavio se Ivan Janković, glumac Leskovačkog narodnog pozorišta, koji je govorio na našem južničkom dijalektu. Današnjem simpozijumu, pored ostalih, prisustvovali su i akademik Vlada Veljković, dopisni član Srpske akademije nauka i umetnosti i profesor na Tehnološkom fakultetu u Leskovcu i Slaviša Trajković, dekan Građevinsko-arhitektonskog fakulteta u Nišu. Leskovčani koji su se nedavno našli na prestižnoj Stanfordovoj listi najboljih i najuticajnijih svetskih naučnika za tekuću godinu. Njihovu bogatu i plodonosnu karijeru obeležile su i nagrade i priznanja, među kojima je najviše priznanje grada Leskovca, oktobarska medalja, koja im je uručena pre 3 godine prilikom obeležavanja Dana grada. Na pitanje koji je recept za uspeh u svetu nauke odgovaraju sledeće. Rad i samo rad. To je sigurna garancija za uspeh. Znači, nema teškoća, sve može da se prevaziđe radom i da se stigne i do tih visina. Mora mnogo da se radi i da se ima malo sreće u životu, jer ovo nije došlo slučajno i nije došlo preko noći, nego iza toga stoji višegodišnji i višedecenijski rad, naporan, da mora da ovako imaju široke vidike, da uvek slušaju svoje srce i da idu za tim gde ga to srce vodi. Mislim, od nauke se niko nije obogatio, ali evo, ima tu nekih satisfakcija i jedna od tih satisfakcija i ova lista. Obojica su saglasni da grad na Veternici pruža dobre uslove za bavljanje naukom, u prilog čemu govori činjenica da je Leskovac iznedrio dobre kadrove u različitim oblastima. Na ovoj listi Sudničkog univerziteta dobar deo je Leskovčana, pored nas dvojice, pored akademika Vlade Veljkovića, tu je i Dragan Đorđević sa PMF-a. Generalno, Niški univerzitet, dosta profesora iz Leskovca i dosta i dekana je iz Leskovca, tako da nekako ovo podnevlje, ne znam, verovatno ovo što je glumac rekao, da smo radni, vredni, a i pametni. Ja sve što sam postigao u svom radu, sam postigao u Leskovcu. Nemam ni jedan rad sa afilijacijom iz inostranstva, iako sam proveo u Americi, u Kini i tako. Znači, svi rezultati su u Leskovcu. Znači, prvo, uslovi u fabrici zdravlje pre 40 godina bili su izvanredni. To smo preneli posle na fakultet, stvorili jednu jaku grupu koja je liderska u oblasti hemijskog inženjerstva, ne samo u Srbiji, nego i u okolnim zemljama, i to je donelo i do ovog uspeha pojavljivanja na Stanfordovoj listi. Inače, prestižna Stanfordova lista bazirana je na standardizovanoj metrici citiranja svih naučnika i naučnih disciplina tokom čitave njihove karijere. Na ovoj listi našla se i Olivera Stamenković, profesorka na Tehnološkom fakultetu u Leskovcu.
Učenici zaposleni u osnovnoj školi Kosta Stamenković danas su prigodnom svečanošću obeležili dan ove vaspitno-obrazovne ustanove. Povodom obeležavanja dana osnovne škole Kosta Stamenković ove nedelje organizovan je niz sportskih, muzičkih, likovnih i literarnih aktivnosti pod sloganom Hajde svete, budi dete. Škola u podnožju Hisara, koja nosi ime narodnog heroja Koste Stamenkovića, osnovana je 1965. godine kao izdvojeno odeljenje škole Svetozar Marković. Sada broji 558 učenika i više od 70 zaposlenih. U školskoj 22. i 23. godini naši učenici su postigli zapažene rezultate na svim nivoima takmičenja i skoro svih predmeta. Iz navedenog bih izdvojila plasmane na republičkim takmičenjama iz istorije, hemije i fizičkog vaspitanja, gde su naši učenici osvojili jednu zlatnu i jednu bronzanu medalju u plivanju. Svake godine se u našu školu dosta ulaže. Pre svega mislim na materijalna ulaganja, projektna finansiranja i digitalnu opremljenost škole. Ulaganjima kojih je bilo u prethodnom periodu, unapređena je i energetska efikasnost ove ustanove, poboljšani higijensko-sanitarni uslovi, uređeno dvorište i sportski tereni, zatim trim staza, opremljena fiskulturna sala. Sa renoviranjem prostorija nastavit će se i u tekućoj školskoj godini, rečeno je ovom prilikom. Ispred lokalne samouprave prisutne je pozdravila Jelena Stamenković, pomoćnica gradonačelnika Leskovca. Danas ovo je jedna od najuspešnijih škola i naravno tome su svakako doprineli rad i trud samih nastavnika, ali i učenika. Ova škola zapravo se nalazi na jednoj od najlepših lokacija u našem gradu, u podnožju brda Hisar, i spada u škole u koje je lokalna samouprava u poslednjih 10 godina najviše uložila. Podsjetimo, za oblast obrazovanja u tekućoj godini je iz budžeta lokalne samouprave opredeljena suma od 1.140.000.000 dinara. U nastavku panorame saznaćete kako glasi naziv aplikacije za prijavu komunalnih problema, sa kojim piscem je danas Leskovačka biblioteka organizovala druženje u okviru festivala Dečeg stvaralaštva i kako nas vreme očekuje za vikend. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu uhapsili su I.M., rođenog 1983. godine iz okoline Vlasotinca, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćeno držanje opojnih droga, navodi se u saopštenju za javnost Policijske uprave Leskovac. Policija je u ataru Vlasotinačkog sela pronašla oko 975 grama marihuane, koju je, kako se sumnja, tu skrivao, a u njegovoj kući i pomoćnim prostorijama još oko 140 grama marihuane i vagicu za precizno merenje. Osumnjičenom je po ovlašćenju osnovnog javnog tužioca u Leskovcu određeno zadržavanje do 48 sati i on je uz krivičnu prijavu priveden nadležnom tužilaštvu. Javno-komunalno preduzeće Komunalac obaveštava javnost da je u rad puštena aplikacija za prijavu komunalnih problema Eko Alarm. Ovu aplikaciju za Android operativni sistem zainteresovani mogu preuzeti putem Google Play prodavnice. Pomoću aplikacije građani će na brz i efikasan način moći da prijave komunalne probleme, a nadležni i zaposleni u Komunalcu će iste rešiti u najkraćem mogućem roku, dodaje se u saopštenju. Eko Alarm je izrađen radi unapređenja komunikacije ovog preduzeća sa građanima, efikasnijeg rešavanja komunalnih problema u nadležnosti Komunalca, a sve u cilju poboljšanja higijene. Zaposleni i rukovodstvo Komunalca pozivaju sve sugrađane da preuzmu aplikaciju i prijavljuju probleme. Pored aplikacije za Android operativni sistem, građanima će uskoro biti dostupna i Eko Alarm aplikacija za iOS sistem, koja je trenutno u izradi. Maksimalna maloprodajna cena dizela u narednih 7 dana biće nepromenjena i iznosit će 214 dinara za litar, dok će benzin pojeftiniti 2 dinara i koštati 182 dinara, saopštilo je Ministarstvo unutrašnje i spoljne trgovine.
Nove cene goriva objavljuju se svakog petka i važe do narednog petka u 15 časova. U okviru festivala dečijeg stvaralaštva priređeno je danas druženje sa piscem Stefanom Tićmijem u prostorijama Narodne biblioteke Radoje Domanović. Ovaj festival već 5 godina za redom organizuje Leskovačka biblioteka uz podršku lokalne samouprave i Ministarstva kulture. Jedan od najpoznatijih pisaca u Srbiji i regionu, čija su dela pre svega namenjena deci, Stefan Tićmi, imao je priliku da okupljenima predstavi svoj rad koji obuhvata izdavanje knjiga Uvatile me lutke, Kaput od mahovine i Ja sam Akiko. Na današnjem druženju bilo je reči i o najnovijem delu Guguto Memeto. U pitanju je film koji je premijerno prikazan na ovogodišnjem Leskovačkom internacionalnom festivalu filmske režije LIFE. LIFE festival je bio i to je bio film Guguto Memeto. To je onako nešto najsvežije i novije, a do kraja godine bi trebalo po tom filmu što je rađeno u stvari da izađe i roman. Tako da je to ovo je zvanično jedna od prvih najava za to. Posle 3 godine, posle romana Kaput od mahovine, to je Guguto Memeto. Normalno nema potrebe da objašnjavam zato što je to pesmica iz našeg naroda. Pored brojnih radionica i druženja sa piscima, Festival dečijeg stvaralaštva koji se ove godine realizuje pod nazivom Još uvek sam dete, obuhvata i konkurs koji je trajao do 18. oktobra. Pristigli radovi su već prikupljeni i u toku je žiriranje gde će žiri u sastavu 6 člana odrediti koji su najbolji radovi, odnosno odabrati te radove i taj deo će biti proglašen najbolji radovi u toku novembra meseca. Druženju sa Stefanom Tićmijem prisustvovali su učenici osnovnih škola sa područja grada Leskovca od 5. do 8. razreda. Danas je iz budžeta grada Leskovca isplaćena suma u iznosu od oko 21.700.000 dinara za oblast kulture i obrazovanja, saopštavaju iz kabineta gradonačelnika Leskovca. Kada je reč o kulturi, sredstva su isplaćena za zarade, dok je za oblast obrazovanja novac isplaćen za solidarnu pomoć. Za vikend toplo i vetrovito vreme sa temperaturom i do 30 stepeni, opširnije u prilogu koji sledi. U subotu toplo i vetrovito sa umerenim i jakim u brdsko-planinskim predelima i olujnim južnim i jugozapadnim vetrom. Tokom dana toplo uz postepeno na oblačenje, prepodne i sredinom dana na severu, zapadu i jugozapadu, a uveče i tokom noći i u ostalim krajevima mestimično sa kišom i pljuskovima, ponegde i grmljavinom, manjim padom temperature i slabljenjem vetra. Najniža temperatura od 11 do 22, a najviša od 24 do 30 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija imaće nepovoljan uticaj na astmatičare, nervno-labilne i srčane bolesnike. Kod osetljivih osoba meteoropatske reakcije biće izražene u jačem obliku. Savetuje se slojevito odevanje, a svim učesnicima u saobraćaju preporučuje se povećana pažnja. U nedelju promenljivo oblačno i malo svežije, tek ponegde sa slabom kratkotrajnom kišom. Vetar slab i umeren, severozapadni. Minimalna temperatura od 12 do 17, maksimalna od 22 do 27 stepeni. U ponedeljak promenljivo oblačno, tek ponegde sa slabom kratkotrajnom kišom. Vetar slab i umeren, severozapadni. Temperatura u jutarnjim časovima od 8 do 14, dok će se tokom dana kretati od 19 do 23 stepena. Pred sam kraj panorame, da pogledamo još jednom pregled događaja koji su obeležili petak, 20. oktobar. Ukupno 13 ugovora o ekonomskim grantovima u vidu donacije opreme uručeno je danas korisnicima u svečanoj sali grada Leskovca. Ovo je deo projekta Stabilizacija i prevencija sukoba kroz promociju zapošljavanja i bolje socijalne usluge za ugrožene grupe na Zapadnom Balkanu. Tehnološki fakultet u Leskovcu obeležio 44 godine rada i postojanja nacionalnim simpozijumom koji je okupio eminentne stručnjake iz svih oblasti tehnologije i razvoja. Prigodnom svečanošću i Leskovačka osnovna škola Kosta Stamenković proslavila svoj dan.
Informacije o ovim, ali i ostalim vestima možete pronaći i na sajtu televizije leskovac.tvl.rs. Poštovani gledalci, bila je ovo panorama televizije Leskovac. Hvala vam na pažnji, prijatno večer.